Izviđački odred Ratko Sofijanić iz Ivanjice u saradnji sa izviđačima Čukarice, Mihajlovca i Breze obeležio je Svetski dan zaštite životne sredine sadnjom drveća. Prve sadnice danas su obogatile dvorište osnovne škole Milinko Kušić, a narednih dana akcija će biti nastavljena na nekoliko lokacija u ovoj opštini. Danas smo zasadili sadnicu našeg prijateljstva. Družit ćemo se dva dana, ićemo na Mučanj, ići ćemo još negde neke destinacije da pokažemo svima da je život u prirodi prava stvar. Da se u nekom vremenu odreknemo i kompjutera i interneta i svega, znači da se družimo u prirodi, da budemo zdravi i živi u prirodi. Drago mi je što ste nas pozvali, što učestvujemo u ovoj divnoj aktivnosti. Hvala vam na tome i nadam se da ćemo se družiti još puno puta i ove godine i u narednim godinama, ove što su svi najvažnija stvar. Program zaštite životne sredine Ujedinjenih nacija usvojen je 5. juna 1972. godine na konferenciji u Stokholmu, od kada se i obeležava Svetski dan zaštite životne sredine. Ujedinjene nacije su danas zvanično otpočele i deceniju obnove ekosistema kao međunarodni napor da se degradacija životne sredine ne samo zaustavi, već i preokrene.